Ljudima, kako smo... Možemo, hvala. Dobar dan još jednom, poštovane kolege. Kao što znate, danas su obavljene završne konsultacije sa socijalnim partnerima u vezi sa izradom budžeta Republike Srpske za 2018. godinu i programom ekonomskih reformi Republike Srpske za period 2018-2020. godina. Tim povodom obratit će vam se predsjednica Vlade Republike Srpske, gospođa Željka Cvijanović. Predsjednice, izvolite. Hvala lijepo, želim se zahvaliti predstavnicima medija na iskazanom interesovanju. Danas smo uspješno završili konsultacije sa našim socijalnim partnerima koje smo vodili tokom prethodnih nekoliko sedmica, ali isto tako moram da kažem i tokom nekoliko mjeseci. I ovo je prilika da se zaista zahvalim na konstruktivnom učešću svih naših socijalnih partnera na doprinosu koji su dali u izradi ovih strateških dokumenata i vrijeme kada kreiramo dokumente na osnovu kojih će funkcionisati cjelokupan sistem ili društvo u narednom periodu uvijek predstavlja važan moment i iz tog razloga imali smo danas i tu čast da ovom sastanku prisustvuje predsjednik Republike koji isto tako zajedno sa vladom htio još jednom da čuje od socijalnih partnera gdje se nalazimo i šta to treba da radimo u narednom periodu. Moje zadovoljstvo je veće time što je vlada uspjela da uvaži većinu sugestija, ali gotovo sve sugestije koje su dolazile od naših socijalnih partnera. Moram da kažem da one nisu uvažene možda sve u potpunom iznosu ili obimu kakva su bila očekivanja, ali u svakom slučaju nijedno od ovih pitanja nije ostalo netaknuto, nije bilo ignorisano, nije stavljeno u stranu. Za neke stvari koje su dakle bile zasnovane na određenim zahtjevima, a koje nisu uvaženi sada, dogovor je postignut sa socijalnim partnerima da se na tim pitanjima radi u narednom periodu kako bismo došli do dobrih i održivih rješenja. Naše osnovno opredjeljenje jeste stabilno funkcionisanje budžeta, izvršavanje budžetskih obaveza u narednom periodu. Glavni cilj koji smo ponovili mnogo puta i dobili potpunu saglasnost među socijalnim partnerima jeste povećati zaposlenost, jeste obezbeđivati kontinuiran rast, jačati privredu, zaštititi korisnike u socijalnoj sferi, što namjeravamo postići, a to ste imali priliku i sami da vidite, kombinacijom različitih mjera i reformi koje smo definisali u našem programu ekonomskih reformi za trogodišnji period, a isto tako koje će biti podržani kroz naš budžet za narednu godinu i potom budžete u narednom periodu. Bavili smo se ovdje analizom dakle, stanja u privredi, ali i u društvu u cjelini. Svi smo se usaglasili da oni makroekonomski pokazatelji koji su bili dobri za prošlu godinu moraju da budu nastavljeni u budućem periodu i da sve naše aktivnosti treba da budu zajedničkim naporima i usmjerene da bi se postigao taj cilj. Želim da vas podsjetim dakle, da smo prošlu godinu završili sa rastom od 3,5%, da je to bio najveći zabilježeni rast u cijeloj regiji. Da smo dakle, imali rast industrijske proizvodnje od 8,2% u prošloj godini, da se taj rast također bilježi u kontinuitetu i tokom ove godine, da smo završili prošlu godinu sa 65% pokrivenosti uvoza izvozom, da smo tokom ove godine u prvih 9 mjeseci zabilježili i rekordne brojeve, a to je 70% pokrivenosti, da smo također dakle, u kontinuitetu povećavali broj zaposlenih, a da je opadao broj nezaposlenih, tako da ove godine očekujemo da ćemo premašiti taj rekordni broj zaposlenih od 260.000 lica. I treba također reći vrlo važna informacija da kad je u pitanju rast zaposlenosti, da je to rezultat povećanog broja dakle, radnih mjesta ili novih poslova u realnom sektoru, a ne u javnom sektoru. I želim da vas podsjetim da smo mi najveću stopu zaposlenosti imali dakle, 2008. godine, a da je nakon toga usred svega onog što je donijela i svjetska kriza, ali i neki drugi sistemski poremećaj, da je taj broj stalno opadao, ali da evo u zadnjem periodu imamo povećan broj, tako da ćemo premašiti taj rekordni dakle, broj koji je postao nekada, dakle 2008. godine. Na primjer, u realnom sektoru broj zaposlenih u martu 2017. godine povećan je za 3,3% u odnosu na isti period iz prethodne godine, dakle 2016. odnosno za 1,8% u odnosu na cjelokupan prosjek u 2016. godini.
Također treba primijetiti još jednu važnu stvar, a to je da kontinuirano rastu prihodi što upućuju na dvije stvari. Jedna jeste svakako oporavak privrede, a druga važna stvar jeste i efikasniji rad kontrolnih organa. Važna činjenica je i to da nema dugovanja prema korisnicima budžeta i da se obaveze redovno izvršavaju. Podsjetit ću vas da smo dobili i sredstva od kliničkog duga u iznosu od 60 miliona konvertibilnih maraka i da smo svega 5 miliona stavili na raspolaganje za jedan važan projekat, a to je projekat izgradnje sistema za navodnjavanje u poljoprivredi u sklopu dodatnih mjera podrške nakon suše koju smo imali tokom ove godine, što znači da ta sredstva, iako su dušebrižnici po znacima navoda stalno govorili kako će ta sredstva biti korištena za krpljenje budžetskih rupa, još uvijek su netaknuta i da će se sa njima raspolagati u narednom periodu, i to na način da opet neće ići u redovnu potrošnju, nego će služiti za realizaciju strateških projekata u opštinama širom Republike Srpske. Treba primijetiti da u ovom prethodnom periodu, uprkos svim finansijskim i drugim poteškoćama s kojima smo bili suočeni godinama već, da nijedno od postojećih prava nije ukinuto, nijedno od postojećih prava nije umanjeno, ali ono što se dešavalo čak i u tako teškim vremenima jeste da smo prava i povećavali i nadograđivali. Iz tog razloga smo mi zapravo i postigli ovoliki stepen saglasnosti kad su u pitanju i budžet i naša ekonomska politika, odnosno program ekonomskih reformi za budući period. Moram da kažem da smo zadovoljni što smo ovakve rezultate postigli uprkos silnim blokadama s kojima smo bili suočeni, uključujući one velike blokade koje se nalaze na nivou Bosne i Hercegovine, i da je potom osnovu Republici Srpskoj uskraćeno, precizno rečeno, 748 miliona iz različitih izvora. 250 miliona maraka koje smo trebali da povučemo u ovom periodu od strane MMF-a kao direktnu budžetsku podršku, zatim to su i različiti programi Svjetske banke kojima smo trebali u iznosu od 40 miliona maraka da već krenemo u realizaciju projekta podrške dodatnom zapošljavanju u realnom sektoru, pa drugih projekata, i da dođemo konačno i do sredstava Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj, koje su trebale da služe za jednu intenzivnu gradnju autoputeva i puteva koji bi svakako dodatno uticali na rast i omogućili naše lakše kretanje u budućem periodu. Ali evo, kažem, uprkos svemu tome, mi smo uspjeli da zabilježimo pozitivne rezultate. Ono o čemu smo se saglasili sa socijalnim partnerima definitivno jeste da moramo jačati realni sektor, jer je realni sektor taj koji služi kao osnova za sve drugo u društvu. I naravno da sam razgovarala otvoreno i sa članovima vlade i sa svim našim socijalnim partnerima, i da smo zapravo došli do toga da postignemo konsenzus o stvarima koje su za njih postavljeni kao prioriteti. Podsjeću vas da smo vodili razgovore sa penzionerima i vlada je opredeljena da radi na stalnom unapređenju materijalnog statusa penzionerske populacije. Treba reći zaista da su penzioneri tretirani s posebnom pažnjom kad je u pitanju rad i aktivnosti vlade u prethodnom periodu, da smo veliki napredak postigli 2016. godine kad smo uveli penzionere u budžet, odnosno u preveli na trezorsku isplatu penzija. Mi smo ih na taj način zaštitili. Zaštitili smo redovnost penzija. Penzioneri od tada tačno znaju kojeg datuma počinje isplata penzija, da se sve dešava u vrlo kratkom roku, uključujući one penzionere koji žive u inostranstvu, ali isto tako da oni imaju prioritet u odnosu na sva druga davanja iz budžeta. Osim toga, to nije bilo samo jedna intervencija ili reakcija te vrste. Mi smo u kontinuitetu povećavali, to ste primijetili, postepeno penzije na način da ne ugrozimo cjelokupan sistem plaćanja, ali da na svaki način, pa i na taj, uspijemo da pokažemo koliku brigu imamo. I tako smo, uključujući ona povećanja koja smo imali u prethodne 3 godine, sa ovim nedavnim povećanjem od oktobarske penzije i onim planiranim povećanjem koje će se desiti u drugom kvartalu naredne godine, to će značiti da smo, ukupno povećali penzija za 17,2%, i tu nipošto ne treba stati. Vlada je opredeljena da se i dalje ide sa povećanjima koje će se dešavati postepeno, kao što sam rekla, da ne bismo ugrozili sistem. Ono što treba reći jeste činjenica da
naravno penzioneri sa aspekta, dakle, njihovih pojedinačnih primanja nikad ne mogu biti zadovoljni takvim povećanjem. Mi to razumijemo zato što penzije jesu male, posebno za one koji imaju svega 15 godina radnog staža i minimalne penzije, ali to svakako uvijek znači ogromna izdvajanja, dakle, iz budžeta. Podsjetiću vas da je samo za ovo povećanje od 3%, dakle, oktobar, novembar i decembar u posljednjem kvartalu vlada je izdvojila dodatnih 7,2 miliona na one iznose mjesečne od 84 ili 85 miliona koliko se inače izdvajalo. Pa ćete primijetiti također u budžetu da kad je u pitanju naredna godina, dakle, da imamo planirano 1.041.200.000 konvertibilnih maraka također za penzionere i da je taj iznos uvećan za 25,7 miliona u odnosu na sredstva kojima sad raspolažemo i koja su neophodna za isplatu penzija. Moram da se osvrnem na još jednu činjenicu, da postoji nekoliko stvari, dakle, koje opterećuju penzioni sistem. Jedna od stvari jeste svakako da je penzioni sistem Republike Srpske na sebe iz humanih i sasvim opravdanih razloga preuzeo brigu i za one penzionere koji su penziju zaradili u federaciji, ali je federacija odbila i sve vrijeme od rata pa na ovam odbija da ih isplaćuje, ali da smo mi shvatili da to treba da bude briga Republike Srpske. Po tom osnovu, dakle, federacija duguje Republici Srpskoj preko milijardu konvertibilnih maraka i možete zamisliti šta bi značilo i za penzioni sistem i za naše penzionere kad bismo bili u prilici da povučemo taj novac. Također, jedna od ranjivosti sistema je i ta da mi danas imamo, dakle, svega 8% ili nešto manje od 8% penzionera koji su u penzioni sistem ušli zahvaljujući, dakle, punom radnom stažu ili stažu osiguranja. Kad su u pitanju boračke kategorije, one su bile također tretirane sa posebnom pažnjom. Njima je na raspolaganju u narednoj godini 222 miliona konvertibilnih maraka. Da bismo razumjeli red veličine i na koji način se izdvajaju sredstva i u kojem iznosu, reći ću da za porodične invalidnine predviđeno je 82,9 miliona konvertibilnih maraka. Za borački dodatak 56,6 miliona maraka. Za naknade za odlikovane borce 2,9 miliona maraka, za lične invalidnine 70 miliona maraka, za civilne invalidnine 6,5 miliona maraka. Tu su također neka druga prava koja su objedinjena, odnosno predviđena u budžetu za narednu godinu, kao što su jednokratne pomoći za troškove liječenja, jednokratne pomoći socijalno ugroženim, doznake za sahrane, kapitalne doznake za stambeno zbrinjavanje i tako dalje, što opet ukupno pretpostavlja, dakle, iznos ili imamo planiran iznos od 3 miliona konvertibilnih maraka. Ovo je prilika da kažem i za jednu novu mjeru koja je također rezultat dugotrajnih pregovora sa ratnim vojnim invalidima, ali uopšte sa boračkom populacijom, da ćemo sredstva za nabavke ortopedskih pomagala planirati da su one planirane u budžetu Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite, te da će se stavljati na raspolaganje, dakle, određeni iznos novca korisnicima uz mogućnost da sami biraju ova pomagala. S tim da, i ponavljam to sad još jednom, rekli smo to i dogovorili sa socijalnim partnerima, s tim da svi oni korisnici koji žele mogu nastaviti i dalje da obezbjeđuju pomagala preko Fonda zdravstvenog osiguranja. Ovo je bio stari zahtjev, dakle, izašli smo u susret ovaj put, razumijevši zapravo sve ono na što su se žalili ratni vojni invalidi i probleme sa kojima su bili suočeni u prethodnom periodu. Također najavila sam, i to je opredjeljenje vlade, da će osnovica za porodične i lične invalidnine kad su u pitanju boračke kategorije porasti za 2%. U skladu sa ranijim dogovorom postignuti sa ovom kategorijom, važnom kategorijom stanovništva, želim da vas podsjetim da smo mi u kontinuitetu iz godine u godinu, dakle, obezbjeđivali rast osnovica za porodične i lične invalidnine i da su se one kretale zavisno od godine do godine u rasponu od 1,6 do 5%. Do sada je to 14% i sa ovim planiranim povećanjem dodatnim od 2%, dakle, to će već, s obzirom da se povećava osnovica, predstavljati ukupno povećanje od nekih 16,2%. Do toga smo došli kroz dogovor, tako što je uvijek ostajao isti iznos novca na raspolaganju boračkim kategorijama, a s obzirom da se smanjivao broj korisnika, dakle, uvijek je to značilo
i mogućnost da dođe do povećanja osnovice za one koji su nastavili da budu korisnici. Želim da podsjetim da smo mi, dakle, za program stambenog zbrinjavanja do sada izdvojili 150 miliona konvertibilnih maraka kad su u pitanju, dakle, porodice poginulih boraca, ratni vojni invalidi, i da ćemo nastaviti sa ovim intervencijama u budućem periodu. Dakle, razgovarali smo otvoreno sa boračkim kategorijama i došli smo do toga, do dogovora, da umjesto pravljenja nekog drugog velikog programa, jer za njim nema potrebe, mi treba da tačno dođemo do podataka koji su to najugroženi, ko su to koji imaju pravo, dakle, na ovu vrstu zbrinjavanja, a da iz nekog razloga opravdanog nisu ranije bili uključeni u program, i intervenisat ćemo sa nivoa, dakle, vlade u rješavanju ovih problema, i to tako što ćemo ih tretirati lokalno i regionalno, da vidimo na koji način ćemo izaći u susret tim potrebama. Ono što je također važno i što jeste novina u narednom periodu jeste da od naredne godine u budžetu Srpske, ali isto tako kroz naše dokumente, biće prepoznate na jedan drugačiji način i žrtve torture, kojima će po usvajanju irelevantnog zakonskog rješenja omogućiti se određena prava i naknade, i želim da kažem da je naša namjera da se jasno prepozna pozicija žena žrtava rata, što smo u dogovoru također i uspjeli obezbijediti. Kad je u pitanju poljoprivreda, dakle, imali ste priliku vidjeti u budžetu da subvencije za poljoprivredu ostaju na istom nivou, one iznose 60 miliona konvertibilnih maraka. Ja razumijem zahtjeve poljoprivrednika da dođe do povećanja ovih sredstava i smatram da je to opravdano, ali s obzirom na ukupnu situaciju, dakle, a i znajući da uvijek mimo ovih sredstava imamo i neke druge vidove intervencije, što će biti naravno i u budućem periodu, da će to ipak značiti neko veće izdvajanje nego što je 60 miliona maraka. Također, da dogovorili smo se da će biti nastavljeni svi oni drugi projekti ili veliki projekti koji su opet podrška poljoprivredi ili poljoprivrednom sektoru. Nastavljamo sa velikim projektom, dakle, izgradnje sistema za navodnjavanje, čija ukupna vrijednost iznosi 37 miliona maraka, i želim da podsjetim, dakle, da je sada u toku realizacije ili već realizovano neki 25 miliona maraka od ove ukupne investicije. Treba primijetiti da je u zadnje 4 godine u prosjeku u poljoprivredu, dakle, subvencije plus različite druge intervencije ili investicije ulagano oko 100 miliona konvertibilnih maraka, i naši poljoprivrednici su dobili to obećanje i znaju da će tako biti, da svakako i u narednom periodu nastavljamo sa kombinacijom ovih mjera. Izrazili smo zadovoljstvo i ja sam zahvalna poljoprivrednicima što su oni prepoznali to, da smo mi prva vlada koja je izašla sa određenim sistemom mjera nakon suše koja je zadesila poljoprivredni sektor i sve nas, dakle, tokom ove godine, da nas je ta suša natjerala, i to je, dakle, bio pozitivan pomak da izmirimo prema našim poljoprivrednim proizvođačima sva dugovanja iz 2016. godine, da budemo potpuno ažurni, da izvršavamo sve svoje tekuće obaveze redovno, što je i sada slučaj, i to je apsolutno nezabilježeno, moram da kažem, ali isto tako da kažem da ako se uporedimo sa okruženjem, vidjet ćemo da i u federaciji i na drugim mjestima, dakle, imate dugovanja i iz 15. godine, iz 16. a pogotovo, dakle, da se nije izašlo sa nekim konkretnim setom mjera. O tome smo pričali ranije, ali isto tako, evo, dakle, prepoznato kao dobra stvar koju je vlada uradila, poljoprivrednici su nam danas rekli da bez te redovnosti isplata ne bi bili u mogućnosti, dakle, da uopšte uđu u novi ciklus proizvodnje. Mi smo, između ostalog, u okviru tih mjera, ne samo što smo, dakle, izvršili svoje obaveze interventno i brzo, nego smo i obezbijedili dodatnih 10 miliona za poljoprivredu, 5 miliona, dakle, iz kliničkog duga, što sam već rekla, dakle, za sisteme za navodnjavanje, a 5 miliona također interventno iz Fonda solidarnosti, koji su služili kao podrška jesenjoj sjetvi, i dogovorili smo se, i to definitivno jeste opredjeljenje vlade, da redovnost isplata u poljoprivredi mora da bude prioritet, i to će biti prioritet u narednom periodu, ali isto tako ja sam podsjetila poljoprivrednike da smo imali koncept i da je taj koncept uvijek u igri, da u slučaju usvajanja zakona o akcizama da će se naći način da sa unutrašnjim preraspodjelama obezbijedi još dodatnih 10 miliona maraka, dakle, za agrarni sektor, i da je naš koncept bio takav da, dakle, iz postojećeg agrarnog budžeta od 60 miliona maraka izdvojimo dio za regresirano gorivo i da onda se tih 10 miliona, dakle, rasporedi na druge vrste subvencija i posticaja, a da bismo mi regresirano, dakle, gorivo, dakle, plaćali, finansirali i
iz tih dodatnih 10 miliona izdvojeno iz ovih 60 miliona, što bi ukupno značilo da je 70 miliona na raspolaganju poljoprivrednicima. Vodili smo intenzivne razgovore sa poslodavcima, sa privrednicima, s namjerom da shvatimo zaista šta to treba da se radi da bismo ojačali realni sektor, s obzirom da smo svi rekli i jasno se opredijelili da to jeste prioritet, da mi moramo ići na to da se povećavaju plate u realnom sektoru, da se smanjuje jaz između plata u realnom i javnom sektoru, da moramo rasterećivati privredu kako bi ona bila u prilici ili u mogućnosti da zapošljava veći broj ljudi. Podsjetili smo se i ja sam zbog toga zadovoljna što smo uprkos velikim, dakle, teškoćama koje smo imali u prethodnom periodu, svake godine intervenisali sa nekom velikom mjerom i pratećim mjerama koje su omogućile, da kažem, oporavak ili lakše poslovanje u privrednoj sferi. Pa ću vas podsjetiti da smo prije par godina uveli, dakle, neoporezivi dio dohotka također u dogovoru saglasnosti sa poslovnom zajednicom od 200 maraka, čime je u privredi direktno ostalo negdje preko 90 miliona konvertibilnih maraka i moram da kažem da vladi nije bilo jednostavno da se odriče sredstava i prihoda, ali smo shvatili kolika je važnost da se obezbijedi likvidnost privrede i da se njihov potencijal za novim zapošljavanjem ojača. Također, zajedno smo sa poslovnom zajednicom u prethodnom periodu izradili taj registar parafiskalnih nameta s namjerom da se izvrše njihova redukcija i da sve ono što je višak, a što opterećuje privredu, a ne znači nikakvu posebnu dobit cjelokupnog sistemu, treba odande da bude izbrisano. Također, sjećate se da smo zajedno, dakle, išli na ukidanje oporezivanja dividende, da smo zajedno u dogovoru sa poslovnom zajednicom uveli sistem multilateralne kompenzacije i cesije, da smo preduzimali neke druge mjere. Treba pomenuti i to da smo u prethodnom periodu, kad je u pitanju privreda, obezbijedili značajnu podršku i sredstava Fonda solidarnosti nakon velike poplave koja nas je zadesla 2014. godine i po tom osnovu mi smo u privredu vratili ili ubrizgali nekih 18,5 miliona konvertibilnih maraka. Zbog čega, evo, kažem, imamo i zahvalnost poslovne zajednice. Također, dakle, dogovorili smo šta su to najvažnije mjere koje treba da radimo u narednom periodu da bi se poboljšala zaposlenost. Ispregovarali smo program sa Svjetskom bankom u vrijednosti od 40 miliona maraka koji će služiti kao podrška za novo zapošljavanje, naglašavam, u realnom sektoru, dakle tamo, a to znači da će se obezbijediti refundiranje, dakle, troškova za poreze i doprinose za svakog novozaposlenog radnika. To je program na čiju ratifikaciju smo čekali da se završi na nivou Bosne i Hercegovine i čim procedure budu gotove. Dakle, mi s obzirom da smo sve propise donijeli ovdje, utvrdili koncept, dakle, refundacije, da ćemo ići sa tom mjerom. Također, jedna mjera koju smo ranije definisali, ovaj put definitivno mora da zaživi i tu imamo potpunu saglasnost, a to je da se ide u jednu temeljitiju reformu Zavoda za zapošljavanje radi dobijanja jasnije slike na tržištu radne snage. Dakle, mi moramo ući u razdvajanje onih koji jesu zaista tražioci posla od onih koji su korisnici, da kažem, socijalne zaštite, a to znači, dakle, zdravstvenog osiguranja koje se plaća. I želim da podsjetim, dakle, i vas i naše građane, da mi po tom osnovu izdvajamo 60 miliona konvertibilnih maraka godišnje da bismo, dakle, obezbijedili zdravstvenu zaštitu za nezaposlena lica. Slika će biti puno bolja i puno jasnija nakon što se završi ova reforma. Tada ćemo tačno znati ko su oni koji traže posao, koji su oni koji trebaju biti smješteni i tretirani u socijalnoj sferi. Ono što je dogovoreno je također jeste da se ide na jedan novi sistem prekvalifikacije, to će biti aktivnost koju će provoditi Ministarstvo prosvjete, Republički zavod za pedagoški zavod, naš Zavod za obrazovanje odraslih u saradnji, tijesnoj saradnji s konsultacije sa poslovnom zajednicom, Privrednom komorom. Ono što jeste pokazalo se kao potreba i morat ćemo tome da izađemo u susret jeste da se obezbijedi, dakle, veći stepen praktične nastave, ali isto tako ostaje stalno opredjeljenje i zajedno smo i definisali određene mjere da se vrši rasterećenje obaveza na rad. Planirano je
Takođe, i to je velika mjera, preuzimanje kompletnih troškova refundacije porodiljskog bolovanja sa poslodavca na budžet. Vi znate da smo o tome razgovarali sa poslodavcima, da smo sada utvrdili određenu dinamiku, da je to proces koji će se dešavati u tri koraka, da smo prethodno već na sebe preuzeli neto izdatke, dakle ovo će značiti još izdatke za poreze i doprinose koji sa poslodavca prelaze na budžet. Naredne godine plan je da se donesu adekvatne zakonska rješenja. Od, dakle, 1.1.2019. godine to preuzimanje će biti u iznosu od 50%, da bi od 2020. godine u potpunosti, dakle, ta vrsta tereta ili obaveze prešla na budžet, odnosno na Vladu Republike Srpske. Mi na ovaj način, osim što želimo rasteretiti poslodavce, moram da kažem da postoji još jedna važna dimenzija, a to je da sve one žene koje su, dakle, porodilje, a zaposlene su, ne treba da strahuju za svoja radna mjesta ili da će biti predmet raznih manipulacija i ostalih zloupotreba i otpuštanja sa posla samo zato što su, dakle, odlučile da budu majke. Prema tome, dakle, to ima dvije dimenzije. Ako uporedimo sadašnje podatke sa onima koji su nam referenti iz te 2014. godine, za koju smo, dakle, svi okarakterisali kao strašnu godinu, koju nas je zadesila velika poplava, vidjet ćete da je stanje u privredi znatno bolje. Ja sam već rekla da i stanje u privredi, ali isto tako i rad naših kontrolnih organa se poboljšava, premda uvijek postoji prostora za dodatno poboljšanje, i ja moram reći da vlada ima ozbiljna očekivanja kad su u pitanju, dakle, aktivnosti i naše poreze uprave, posebno inspektorata u narednom periodu, da oni moraju, dakle, pojačati svoje aktivnosti. Kad je u pitanju, dakle, još jedna stvar ostaje u budžetu, a to je budžetski grant podrške razvoju prerađivačke industrije u iznosu od 1 milion konvertibilnih maraka. Sa sindikatom smo također vodili razgovore, ne samo u prethodnih nekoliko sedmica, nego tokom čitave godine. Poznato vam je da smo postigli, dakle, memorandum o izvršenju starih dugovanja po osnovu kolektivnih ugovora, i želim ovdje da naglasim da su to one naknade, kao što su naknade za prevoz, jubilarne naknade, naknade za smrt, člana porodice, za rođenje djeteta, otpremnine i slično, gdje su evidentirana određena dugovanja, da smo napravili tu vrstu reprograma, da su to stvari koje se redovno izvršavaju, i tehnika je sljedeća, da se sve tekuće obaveze redovno izvršavaju, dakle, plata plus sve ostale naknade, a da nakon toga, i tako je već u kontinuitetu nekoliko mjeseci, se izvršava i ta mjesečna tranša od preostalih obaveza, tu nema nikakvih problema. Mislim da smo napravili odličnu stvar i da je to dogovor zaista s kojim možemo da se pohvalimo. Isto tako moram da kažem, i to sam ponovila na našim konsultacijama, da vlada apsolutno dijeli stav sindikata da je neophodno ići na novo povećanje minimalne plate. Povećali smo je prošle godine, ali je to nedovoljno. Najniža plata mora rasti u narednom periodu. Ja sam apelovala na naše socijalne partnere i sindikati i poslovnu zajednicu da zaista zajedno dođemo do dobrog rješenja. Isto tako, podržavamo apsolutno stav sindikata da treba što prije doći do opšte kolektivnog ugovora, i rekli smo da ćemo biti aktivni učesnici tog procesa, i mislim da tu nemamo nikakav poseban, da kažem, problem. Moram reći da mi dijelimo i stav sindikata koji kaže da svako rasterećenje, dakle, poslodavaca u privredi, osim toga što oslobađa potencijal za neko novo ulaganje, proširenje posla, mora da se odrazi i na materijalni status radnika. Dakle, i tu smo apsolutno u saglasnosti. Od sindikata smo imali priliku da čujemo negodovanje da plate budžetskih korisnika stagniraju, da nisu rasle u prethodnom periodu, to je tačno. Ali moram da podsjetim isto tako da smo mi sa sindikatom postigli dogovor da se ograniči fond plata kad su u pitanju budžetski korisnici, i da je naš prioritet da očuvamo radna mjesta u javnom sektoru, umjesto da otpustimo jedan broj radnika da bismo onima koji su ostali mogli da povećamo plate. Mislimo da je to i humanije i odgovornije, na taj način smo se ponašali. Druga važna stvar zbog čega je došlo do stagnacije plata, dakle, pored toga, jeste i činjenica da kad uporedite plate, dakle, sa
platama istih tih korisnika u regiji, vidjet ćete da su u Republici Srpskoj više za svaku pojedinačnu kategoriju u odnosu na naše okruženja, da su vrlo uporedive, odnosno iste kad je u pitanju federacija. Treća stvar jeste ono što sam prethodno pomenula, da mi moramo raditi na tome da se smanji jaz između plata u realnom sektoru i onih u javnom sektoru. Tako da mislim da smo se tu saglasili, da razumijemo zašto je to tako, ali svako drugo povećanje, dakle, ili rast naših makroekonomskih pokazatelja, sve ono što bude pozitivno u društvu, naravno da će se odrasti na povećanje plata i u javnom sektoru, a ne samo u realnom sektoru. Također, mi smo dogovorili sa studentskim organizacijama, sa omladinskim organizacijama, dakle, da ćemo nastaviti sa aktivnom podrškom svih onih programa koje oni realizuju. Oni rade dobre, društveno korisne i provode takve aktivnosti. Vlada će biti podrška na njihovoj realizaciji. Također smo dogovorili da će se održati svi oni programi koji postoje u ovoj sferi, od subvencionisanja kamatne stope za, dakle, stambene kredite za mlade bračne parove, pa do svih onih drugih programa koje smo podržavali i koje ćemo nastaviti podržavati. Da, složili smo se da sistem stipendiranja, naravno uz njihovo održanje, dakle, i redovnih stipendija i onih koji idu, dakle, za talentovane i uspješne studente, će se unapređivati taj sistem, ali da je važno da sistem ostane na snazi onakav kakav jeste. Mi smo se već dogovorili ranije i to je prepoznato, dakle, kroz naše aktivnosti i ove dokumente, da je vlada opredeljena da se zadrže niski troškovi studiranja i dalje Republika Srpska, dakle, je najkonkurentnija u regiji kad je u pitanju, dakle, kad su u pitanju troškovi studentskog smještaja, ishrane ili školarina, onda su to najniži iznosi u odnosu, dakle, na sve ono što studenti imaju u svim zemljama okruženja, uključujući, dakle, i federaciju, i to neće biti nikakvih problema. Studenti su tražili i mi podržavamo, ali isto tako i omladinske organizacije, dakle, da se radi na dodatnom poboljšanju studentskog standarda kroz izgradnju ili sanaciju, dakle, studentskih domova. Prioritetno su postavili zahtjev da to bude paviljon 1 i 2 u Banja Luci i mi smo to prihvatili. Isto tako da se radi, dakle, na studentskom domu u Lukavici, što je također prihvaćeno od strane vlade. Također studenti imaju zahtjev kad je u pitanju obezbjeđivanje uslova za angažovanje dodatnog ili novog broja asistenata na univerzitetima, kako bi se mladim ljudima koji su ispunili, dakle, te uslove omogućilo da dođu na fakultet, a samim univerzitetima da budu otvoreni nego što su do sada bili. Apsolutno stojimo, dakle, kao podrška takvim naporima i studenata, ali isto tako i univerzitetske zajednice. Omladinski program će biti realizovani bez bilo kakvih problema. Utvrdili smo za narednu godinu, i to će definitivno biti na snazi, jednu veoma snažnu pronatalitetnu mjeru. To je, dakle, ova odluka da se uvede naknada za nezaposlene porodilje u mjesečnom iznosu od 405 konvertibilnih maraka i da se ona isplaćuje u trajanju koliko traje redovno trudničko bolovanje ili porodiljsko odsustvo za one porodilje koje su zaposlene. Rekla sam da ovo ima pronatalitetnu dimenziju, ali sam isto tako rekla i ranije, želim to da ponovim, da je ovo odnos vlade prema porodiljama na način da se smanji jaz između onih koji su zaposlene i onih koji su nezaposlene, i primjećit ćete da smo ovdje tretirali i jednu i drugu kategoriju. Već sam objasnila, za porodilje koje su zaposlene da će imati više izvjesnosti, dakle, da će zadržati, imati svoja radna mjesta, da je njihovo time što su odlučili da imaju potomstvo neće omesti, dakle, u zadržavanju svojih poslova, a imali smo takve situacije da su prosto bile otpuštane ili na neki drugi način, dakle, tretirane. Tako da je ta dimenzija plus ovo što se odnosi na nezaposlene porodilje, mislim da zajedno čini jedan dobar i solidan paket, i nastavit ćemo da unapređujemo sve naše pronatalitetne mjere aktivnosti. Pri tome ne treba da ponavljam da sve ono što je bilo ranije prepoznato u budžetu, od toga kad je u pitanju oprema za novorođenče, kad je u pitanju, dakle, jednokratna pomoć za treće i četvrto dijete, za finansiranje vantjelesne oplodnje, sve, dakle, što je planirano ranije, i dalje će biti zadržano i prepoznato u našem budžetu.
Također želim da kažem da smo sa Savezom gradova i opština postigli dogovor i uvažit ćemo njihove prijedloge i sugestije da se grant, dakle, za nerazvijene opštine od 2 miliona maraka uveća od 500.000 do 1 milion maraka kako bismo omogućili sufinansiranje važnih projekata koji se realizuju na teritoriji naših opština i tu neće biti nikakve dileme. Vlada je, i to sam ponovila našim socijalnim partnerima, opredeljena da se nastavi sa realizacijom projekata u oblasti obrazovanja, u oblasti zdravstva. Ne treba da ponavljam šta smo to izgradili, šta smo rekonstruisali, koliko velikih zahvata se dešava upravo u ovim sferama. Također kad je u pitanju saobraćajna infrastruktura, ali isto tako kad je u pitanju sektor bezbjednosti, mogli ste da primijetite da smo imali značajna ulaganja i u prethodnom periodu ove dvije godine i da će ona biti povećana i pojačana u narednom periodu upravo zbog toga što je bezbjednost i bezbjedno okruženje pretpostavka i za naše normalno funkcionisanje kao društva i sistema, a posebno u kontekstu globalnih izazova s kojima se danas suočava savremeni svijet, a to znači i svi mi. Također, najavila sam to našim socijalnim partnerima i oni su to podržali kroz ove konsultacije, da je vlada spremna i opredijeljena da uđe u jedan proces koji znači jednu novu sistemsku humanizaciju društva. To je zaista neophodno. Rekla sam da je jedna dimenzija to što zaista evo sad uvodimo fond solidarnosti za liječenje bolesne djece u inostranstvu. To će vjerovatno biti određen pozitivan okidač i za neke druge akcije ili aktivnosti ili institucije koje bi funkcionisale na principu solidarnosti. Ali to je samo jedna dimenzija, mnogo važna, ali važna u svakom društvu, pa tako i u Republici Srpskoj. A druga se odnosi na potrebu provođenja ozbiljne reforme sistema socijalne zaštite. Između ostalog, ja ću reći da smo mi već ušli na određen način u ovu aktivnost, time što smo zajedno sa otpočeli jedan ozbiljan dijalog i formirali ozbiljne radne grupe u koje čine ministri, ali isto tako predstavnici udruženja invalidnih lica i ranjivih kategorija u društvu, kako bismo došli do boljih zakonskih, ali i praktičnih rješenja. Dakle, propisati zakonom, ali u praksi omogućiti i obezbijeti, osigurati da se ono što je zakonom priznato ili nekim drugim dokumentima, da se zaista i realizuje. I rekli smo da je naš naglasak jeste jedan bolji način uključenosti takvih kategorija, dakle, u društvo u cjelini, ali posebno u sistem zapošljavanja i poboljšanja njihovog materijalnog statusa. Mislim da smo tu već utvrdili glavne orijentire, znamo gdje se krećemo i da ćemo na taj način pokazati i dodatnu brigu. Moram da kažem da sam kroz razgovore sa ovim grupacijama, dakle, shvatila, a to su shvatili drugi članovi vlade, da postoji mnogo prostora za intervenciju, da nije samo dovoljno da nekom obezbijedite određenu naknadu, ona jeste važna, da mnogi naši ljudi koji imaju problem te vrste ili su invalidna lica ili su na neki drugi način ugrožene, žive ponekad u izolaciji, daleko od onog što se dešava u stvarnim procesima i u društvu, i mi to moramo mijenjati. Ja mislim da je ovo dobra prilika da pokrenemo sad kad smo stabilizovali budžet, kad smo uspjeli da izvršavamo svoje obaveze uprkos velikim izazovima, da zaista pokažemo da smo spremni da uđemo u jednu novu, da kažem, dimenziju humanizacije društva u cjelini i da postanemo jedni drugima bliži. Ja neću ovdje objašnjavati, ste imali priliku da vidite, dakle, u budžetu šta je sve predviđeno od ostalih davanja, ali evo još jednom zadovoljstvo želim da izrazim činjenicom da smo postigli zaista visok stepen saglasnosti, možda i potpunu saglasnost, da tako kažem. Ovo je sedmi budžet u čijem kreiranju učestvujem i nikada nije bila ovoliko konstruktivna i pozitivna atmosfera u izradi ovih dokumenata, to moram da kažem, i zaista velika zahvalnost. Dakle, pitanja koja nisu prepoznata direktno ovim dokumentima, za njih postoji dogovor da se na njima radi tokom cijele godine u narednom periodu kako bismo došli do sistemskih rješenja. Hvala. Hvala predsjednici. Poštovane kolege, evo imate priliku i za pitanja. Ja ću vas zamoliti da se samo predstavite. Izvolite, koleginice. Bilo je zahtjeva za svaku stavku da se poveća, ali ja sam već rekla da smo mi sa svima postigli dogovor
Dakle, da se stvaraju pretpostavke za solidniju jednu osnovu da dođe do tih povećanja i tu nema nikakvih problema. Ali sam isto tako rekla da mi uopšte i u sferi socijalne zaštite, dakle, otvaramo mnoga pitanja da će stvari biti poslagane na jedan drugačiji način. To nisu stvari koje se mogu definisati u roku mjesec dana, ali nakon ovo sad 2-3 mjeseca od kako na tome radimo i onim aktivnostima koje ćemo raditi u budućem periodu, svakako da će biti jedan od prioriteta. Rekla sam da imamo povećanja. Dakle, ovdje je osnovica za porodične i lične invalidnine i ona su stalno kontinuirano obezbjeđena u budžetu. Pa mi imamo službu za zajedničke poslove i druge službe ovdje koje o tome vode računa. Pretpostavljam da ne očekujete od predsjednika vlade da u danu u kojem se bavi strateškim dokumentima, budžetom teškim 3,3 milijarde, razgovori sa svim našim socijalnim partnerima, vodim računa da li je baš danas negdje prokišnjava krov. Dakle, ovo je građevina koja je stara 10 godina i nije isključeno da negdje nešto prokišnjava, ali će to biti sigurno sanirano. Pa sve ono što su dobre prakse iz regiona ima naravno mogućnosti i ima, dakle, šansu da bude implementirano ovdje. Ja sam zagovornik, nismo uspjeli da realizujemo taj projekat, dakle nismo ga uspjeli realizovati iz raznih objektivnih razloga, da mi kreiramo jednu jasniju sliku uopšte kad je u pitanju status svih naših, dakle, članova društva po raznim osnovama. Kao što sam malo čas rekla, da će nam biti jasnija slika kad u Zavodu za zapošljavanje odvojimo one koji su tražioci posla od one koji spadaju u socijalnu sferu, tako će biti puno jasnije šta treba da radimo i onda kad izradimo socijalnu kartu koja će pokazati zapravo da ljudi koji pripadaju istoj grupaciji ili kategoriji koje mi tretiramo su u stvari vrlo nejednaki između sebe. A to onda stvara pretpostavke da donosite adekvatnija rješenja. Mi smo ovdje pritisnuti raznim problemima političke i financijske prirode i nismo uspjeli da napravimo iskorak te vrste, ali sam sigurna da će to biti ključ za mnoga problematična pitanja koja danas imamo. Ali naravno i ovo o čemu vi pitate, zašto ne, ako se nešto pokaže da je dobro ili opravdano, u redu. Ali ja moram da kažem ovdje da mi funkcionišemo na bazi solidarnosti, da u principu sve ono što se obezbjeđuje kao opšta briga za stanovništvo, dakle, promoviše princip solidarnosti. Mi ovdje nismo pravili ni zdravstvene pakete zavisno od toga, ili pristup zdravstvenim paketima zavisno, recimo, od toga koliko su iznosili doprinosi koji su plaćani za određeno lice. Mi ovdje znamo da se zdravstvena njega, recimo, mora obezbjeđivati svima i često promovišemo taj princip. Ali isto tako to znači da na unutrašnjem planu, u okviru samog sektora zdravstva i društva u cjelini, a to znači i realne sfere, moramo praviti pretpostavke da punjenja budu drugačija i bolja. Hvala, izvolite. Također moram reći da je jedna od stvari kojom smo se bavili bila i siva ekonomija. Dakle, to je ozbiljan problem i moramo da razumijemo da je to briga cjelokupnog društva. Moram reći da na neka pitanja nismo dali odgovore, ali to nisu pitanja koja tangiraju samo vladu, nego sve nas. Recimo, postavila sam pitanje kako je moguće da u oblasti voćarstva, recimo, u Republici Srpskoj imate ljude koji dolaze iz Srbije, iz Bugarske i Rumunije i ovdje rade, a da, recimo, nemamo interes domaćeg stanovništva da bude uključen u te aktivnosti. Dakle, postavila sam to pitanje i nismo dali odgovor. Postavila sam pitanje da li postoji još neki dodatni mehanizam da se uhvatimo u koštac osim onog što postoji. Ako imate situaciju, a davali su nam primjere to poslodavci, da pozivate ljude sa biroa, dakle, na određeni posao, a oni zapravo ne žele da budu prijavljeni, nego žele i dalje da budu korisnici, dakle, zdravstvene zaštite preko biroa za nezaposlene, a da negdje vjerovatno rade na neki drugačiji način koji je opet izuzet iz onog, dakle, normalnog ponašanja, to je da vi dobijete svoju platu i da se na tu platu plaćaju obaveze prema državi. Dakle, mnogo je devijacija koje mi moramo ispravljati, ali ono što je pretpostavka za rješavanje tih devijacija jeste zapravo stabilnost koju smo mi postigli i kad budemo dovoljno otvoreni pa da pričamo, bez obzira da li riječ o realnom sektoru ili riječ o sferi medija ili nekoga drugog, kad budemo dovoljno odgovorni da otvaramo te teme i da govorimo da li zaista su ljudi prijavljeni, da li su prijavljeni na stvarni iznos koji dobijaju ili je država oštećena time posredno
a kasnije i neposredno svi oni koji su budžetski korisnici, ta ćemo imati pretpostavku za jedno zdravije i bolje društvo i vlada je opredeljena da na tome radi sa svima, ali isto tako želim još da kažem da je tema koja je danas, dakle i tokom svih ovih razgovora, moram reći, bila goruća tema, jer se po pitanju davanja, povećanja i svega ovog, mi nismo imali sporenja, svi razumiju realnosti i cijene ono što je urađeno u prethodnom periodu i žele da pomognu da mi bilježimo rast, jer to jeste pretpostavka za razvoj Republike Srpske, onako kako želimo i svi smo opredjeljeni da gradimo, ali svi su dakle ukazali na potrebu dakle inoviranja našeg obrazovnog sistema u smislu povezivanja sa tržištem rada i morat ćemo tu da radimo hrabrije. Imamo podršku i sindikata i poslovne zajednice i penzionera, svih drugih, i mislim da trebamo iskoristiti tu pozitivnu energiju. Kolega, izvolite. Danas to parade Republike Srpske nije u vezi sa budžetom, ali jeste aktualno političko pitanje da se u federaciji proslavlja i obilježava dan državnosti. Zbog toga je još postoji konsenzus u BiH. Dobro, evo u federaciji je tako, u Republici Srpskoj radni dan, imali smo veoma važne obaveze, završne konsultacije sa našim socijalnim partnerima, nikad bolje nisu prošli, a isto tako vidjeli ste da mnogi oni sa kojima smo još jučer zaključili određena pitanja i rekli da tu više nema nikakvih sporova, nisu danas čak ni dolazili, samo su nas obavijestili da je sve u redu, da podržavaju i slažete. Dakle, u Bosni i Hercegovini nema saglasnosti oko praznika, ne postoji ni jedinstveni, da tako kažem, krovni zakon, i očito da iz tog razloga imamo ovakve situacije. Mi smo imali neradni dan povodom obilježavanja Dejtonskog sporazuma, a to je očito nevažno pitanje u federaciji. I nije jedina stvar u kojoj se mi ne slažemo. Ima li još pitanja? Hvala. Hvala predsjednici, a hvala i vama puno, poštovane kolege. Preskonferencija je završena. Hvala.